Opštinska organizacija Crvenog krsta ŠID u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine organizovala je redovnu akciju dobrovoljnog davanja, a koja je bila posljednja u ovoj kalendarskoj godini. Odziv davalaca bio veoma velik, kaže doktorka Milica Vojnović iz Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine. Zaista velik odziv građana ŠID-a i okoline. Prijatno smo iznenađeni preko najave, preko najavljenog broja davalaca, malo manji broj odbijenih, tako da smo zaista današnjim odzivom zadovoljni. Hvala građanima ŠID-a i okoline na velikoj pomoći tokom cijele ove godine. Koji broj je dao, koliko odbijeno? 58 dalo, 10 odbijenih, 68 ukupno. Šta to govori? To nam govori da smo popunili zalihe krvi zahvaljujući našim davaocima na velikoj pomoći. Moći ćemo da izdržimo ove praznike, da preguramo zahvaljujući ovim akcijama i velikim odzivima. Uz veliko interesovanje davalaca beležimo i poruku mladima da se uključu u ovu humanu aktivnost, rekao je Milorad Mačetić, jedan od davalaca. Ovo je 30. put ili oko 30, pa jedna humana ovaj odaziv, za mene je to zdravlje. I pozivam svi koji mogu da daju krv, da daju, da odvoje malo vremena, da pomognu drugima. Ujedno i sebi pomožu na taj način. Vidimo da nas velik broj davalaca, bilo je i onih mlađih. E, odlično. Mlađi treba da se prijave, da što većem broju dođe oni. Šta za dalje? Pa nastaviti opet za davanje, dok godine ne završe svoje, ne zaokruže. Kako je istakla doktorka iz Zavoda za transfuziju krvi, prikupljene količine dobro će doći za naredne praznične dane, kada je uvek redovno veća potrošnja dragocene tečnosti.